Magnetna rezonanca kupljena za dečiju bolnicu je najbolji dijagnostički aparat u našoj zemlji i omogućit će dijagnostiku bolesti dece i omladine do 18 godina kao i novorođenčadi. Pokrajinska vlada izdvojila je najviše sredstava za ovaj objekat i za nabavku samog aparata, ali ne manje truda i ne manje energije, ne manje znanja. Uložile su i kompanije koje su zajedno sa nama učestvovale u ovom velikom poslu. Šta zapravo ovo znači? Znači da će naša deca imati komfor u dijagnostici i neće morati više da čekaju na svoj red na drugim magnetima u okviru kliničkog centra ili instituta u Sremskoj Kamenici ili Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj, gde su takođe deca iz Vojvodine često odlazila sa komplikovanim uslovima transporta. Na institutu godišnje se obavi oko 130.000 pregleda, a za oko 2.000 pacijenata potrebno je obaviti pregled i dijagnostiku magnetnom rezonancom. Nabavljen je aparat za magnetnu rezonancu najsavremeniji, a ono po čemu ćemo biti posebni, to je pre svega nabavka dodatne opreme. To je pre svega inkubator za magnet, odnosno prevremeno rođena deca od danas će moći da se snimaju i da imaju ovu dijagnostičku proceduru. U Srbiji to nema niko. Kiril Tjurdjenjev, generalni direktor Naftne industrije Srbije, rekao je da je za ovu kompaniju čast i zadovoljstvo što je deo ove humanitarne akcije, a predsjednik MK grupe Miodrag Kostić istakao je da je ponosan što je ta kompanija bila deo ovako velikog i značajnog društveno-odgovornog poduhvata sa ciljem da deca i mladi na teritoriji Vojvodine dobiju kvalitetniju dijagnostiku i lečenje.